Poštovani gledalci, dobar dan. Vreme je za izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu za utorak 4. septembar. I danas u narednih 30 minuta govorimo o aktuelnim dešavanjima u Pirotu, ali i opštinama okruga. Danas više događaja što se tiče Pirota uglavnom. Govorimo o saradnji lokalne samouprave sa mesnim zajednicama, između ostalog i o aktivnostima ugovorne okružne privredne komore Pirot. Sportska dešavanja najavljujemo, između ostalog učešće pirotskih rukometašica na međunarodnom turniru u Bugarskoj. Košarkaši sutra igraju treću po redu pripremnu utakmicu za predstojeću sezonu druge muške lige Srbije. Vidjet ćete i razgovor sa direktorkom galerije Čedomir Krstić, Radmilom Vlatković. Večeras u 19 sati otvaranje nove izložbe u ovoj galeriji. O svemu tome do 19 sati, a ovo su vesti dana. Dobra saradnja grada Pirota sa mesnim zajednicama. Hoće li Pirot dobiti novu sportsku halu? Rukometašice na međunarodnom turniru u Slivnici. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Grad Pirot godišnje iz budžeta izdvaja oko 10 miliona dinara za rad mesnih zajednica. Saradnja sa mesnim zajednicama je dobra, kaže pomoćnik gradonačelnika Milan Petrović. Brzo se reaguje i kaže rešavaju se problemi. Najčešći problemi u mesnim zajednicama, kojih je u Pirotu 80-ak, su iz oblasti infrastrukture. Počev od atarskih nekategorisanih puteva, pa do, ne znam, do izgradnje vodovoda, kanalizacije i tako dalje. Opet kažem, znači, problemi u svim mesnim zajednicama su veoma kompleksni, dakle, prožimaju se kroz sve sfere društvenog života. Aktivnosti koje su u zadnje vreme bile aktualne, to su bile vezane za, najčešće za održavanje ovih manifestacija kulturno-sportskih, verskih. Lokalna samouprava iz budžeta grada svake godine izdvaja oko 10 miliona dinara za rad mesnih zajednica. Ove godine će se izdvojene oko 4,5 miliona za uređenje domova po mesnim zajednicama, kancelarija mesnih zajednica i tako dalje. Onda negde oko 1,5 miliona dinara će biti izdvojeno za uređenje igrališta po mesnim zajednicama. Tu su obuhvaćene i seoske mesne zajednice za kupovinu određenih rekvizita i tako dalje. Mesna zajednica je jedna od institucija preko koje i sami meštani mogu da se organizuju i da rešavaju određene svoje probleme u mesnoj zajednici. Mi sa naše strane pomažemo dosta i direktno nekad i indirektno preko nekih javnih preduzeća i tako dalje, ali u suštini zadnjih godina je dosta poboljšana saradnja između grada i mesnih zajednica. Petrović je najavio manifestaciju koja će drugi put biti održana u selu Dojkinci. Reč je o krompirijadi. Ova manifestacija biće održana 15. septembra u selu Dojkinci. Osnivačka sednica odbora Udruženja za industriju tekstila, kože, obuće i odeće ugovorne okružne privredne komore Pirot biće održana sutra u 12 sati u prostorijama komore. Dnevnim redom sednice predviđeno je razmatranje i usvajanje poslovnika o radu odbora udruženja, izbor članova, predsednika i zamenika predsednika odbora i davanje i razmatranje predloga i sugestija za unapređenje poslovanja i razvoj industrije tekstila, kože, obuće i odeće. Razvojna agencija Srbije raspisala je javni poziv za dodelu sredstava iz programa podrške konkurentnosti, produktivnosti i internacionalizaciji mikromalih i srednjih preduzeća i preduzetnika. Budžet programa podrške produktivnosti i internacionalizaciji je oko 140 miliona dinara, a programa za nabavku opreme više od 550 miliona dinara. Za sredstva iz ovih programa mogu se prijaviti preduzetnici koji, između ostalog, posluju najmanje 2 godine i vode knjige po sistemu dvojnog knjigovodstva.
Prijavljivanje za sredstva iz programa za nabavku opreme je do utroška sredstava ili najkasnije do 31. decembra ove godine, a za program podrške produktivnosti do utroška sredstava ili do 30. septembra. Na mestu Balon hale u dvorištu Mlekarske škole lokalna samouprava želi da izgradi još jednu sportsku halu koja bi zadovoljila potrebe te škole kao i zahteve pirotskih klubova da organizuju treninge i utakmice, a također će biti korišćena i za potrebe školske olimpijade koja će u Pirotu biti održana 2020. godine. Pre 10 dana najavili smo ideju da se na prostoru Balon hale u dvorištu Mlekarske škole izgradi sportska hala. Tim povodom prošle nedelje održan je preliminarni sastanak kome su prisustvovali projektanti iz direkcije i predstavnici odeljenja za urbanizam. Na sastanku su definisane potrebe grada kada je u pitanju taj objekat. Dat je zadatak da se uradi projektni zadatak od ljudi iz direkcije. Uglavnom razmatrana je mogućnost da se budući postojeći objekat zadovolji potrebe, odnosno gabarite za takmičenje iz rukometa i iz odbojke i da predvidi dva ili tri reda sedišta za publiku. U sve to potpuno će biti zamenjen postojeći pod, a visina hale zadovoljavaće uslove za održavanje takmičenja. Javna nabavka trebalo bi da se raspiše do kraja septembra. 15% sredstava za izgradnju hale obezbediće grad, a ostatak se očekuje od donatora. Imamo neke naznake da možemo da obezbedimo od donatora novac za izgradnju hale u iznosu od 85% prema preliminarnim proračunima, znači imamo tačne proračune kad se uradi projektno-tehnička dokumentacija, ali preliminarni proračuni pokazuju da će koštati negde oko 300.000 eura izgradnja tog objekta koje je za grad Pirot, naše sportske klubove i naše učenike vrlo značajan. To bi značilo da bi naše učešće za izgradnju budućeg objekta bilo oko 4 ili 5 miliona dinara. Hala će biti multifunkcionalna. Koristit će se za potrebe nastave fizičke kulture, pirotski klubovi će tu organizovati treninge i utakmice, a tu će biti organizovana i takmičenje u okviru školske olimpijade 2020. godine. Mnogo se govori o prekvalifikacijama za rad u IT sektoru, a za svako mesto za IT prekvalifikacije u Nišu se prijavilo više od 10 zainteresovanih. Nacionalna služba za zapošljavanje organizuje specijalističke informatičke obuke za 775 polaznika u 8 gradova Srbije. U Nišu će kroz ovaj program prekvalifikacije proći 75 polaznika za Java i NET programiranje. Prijave i prvi ciklus su završeni, a obuka kreće sredinom septembra. Za specijalističke informatičke obuke koje organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje u Nišu, prijavilo se 1000 kandidata u prvom ciklusu. Obuka počinje sredinom septembra, a od ukupnog broja, nakon testiranja znanja iz engleskog jezika i rada na računaru, bit će primljeno 75. 75 lica će ukupno proći specijalističke obuke, specijalističke IT obuke, i nakon toga će popraviti svoju konkurentnost na tržištu rada i steći znanje i veštine koje su danas jako tražene na tržištu rada. Završen je prvi krug selekcije, odnosno prijave kandidata. Očekujemo u najskorijem vremenskom periodu da svi oni koji su prošli ovaj prvi krug selekcije da bude obavljen i drugi krug selekcije koji će podrazumevati proveru znanja engleskog jezika i opšti nivo informatičnog znanja. Potvrda opravdanosti prekvalifikacije, kurseva, samostalnog učenja dolazi i od struke. Koordinator Niškog klastera naprednih tehnologija Goran Mladenović kaže za Zonu Plus da će tražnja za programerima postojati i u narednom periodu. Važno što je država prepoznala potencijale uopšte IT industrije i visokotehnološke industrije, ne samo IT-a, što ulože u to, i potrebno je da ti programi budu intenzivni, da se još više radi na kvalitetu. I ono što sigurno neće manjkati, to je potražnje na strani kompanije. Ono što je s druge strane veoma važno, to je da ljudi koji uopšte razmatraju ulazak u taj svet, da shvate da je zapravo bilo koji program prekvalifikacije samo ulaznica, početak njihovog rada u tome. Klaster naprednih tehnologija je 2013. godine realizovao prvu obuku za programere, kada je od 24 polaznika 18 našlo posao. Usledila su još dva ciklusa. Drugi šestomesečni, koji se realizuju u saradnji sa elektronskim fakultetom, je pri kraju.
Izložba slika iz privatne zbirke Antonija Miloševića biće otvorena za nekih 20 minuta u galeriji Čedomir Krstić. Ovo je prva u serijalu izložbi iz privatnih zbirki koja će biti organizovana i održana u Pirotskoj galeriji. I to je bila samo jedna od tema za razgovor sa direktorkom galerije Radmilom Vlatković. Sa njom je ranije danas razgovarao kolega Borivoje Petrović. Šta će Piroćanci moći da vide, ne samo Piroćanci, naravno? U toku su pripreme za izložbu iz privatne zbirke magistra Antonija Miloševića. Ove godine pokrećemo praktično serijal izložbi koje će se odnositi na privatne zbirke. Kolekcionarstvo i zadužbinarstvo nije nova stvar u istoriji umetnosti i mislim da je to jedna dobra stvar da se otprilike i napravi evidencija gde i kako se nalaze određene zbirke. Naravno, ovo je privatna zbirka, neko će reći pa ja imam veći broj slika i tako, ali upravo je ovo prilika da se pokaže, pa ćemo jednom godišnje pokušati da predstavimo privatne zbirke naših sugrađana. Dakle, ovo je jedna zbirka od 30 radova, onih ima još, ali mi smo eto napravili neki izbor i imat ćemo prilike da vidimo neke autore koji su već izlagali ovde u galeriji Čedomir Krstić, koji su praktično njegovi lični prijatelji, kolege sa kojima je on boravio na kolonijama, susretao se, to su njegove kolege sa akademije. I eto tako u nekim razmenama on je došao do određenih slika, ima tu i njegovih portreta, portret koji je radio Čedomir Krstić, Miroslav Anđelković, ima dosta pejzaža, dakle različiti su motivi, različite tehnike, imamo slike u ulju, ima grafika, crteža, batik, Radojke Samardžije, ima dakle različitih tehnika i pravi doživlje sigurno neće izostati. Ja mogu samo da pomenem koji su od autora, pored braće Miodraga i Miroslava Anđelkovića, imamo ovdje i Miroslava Živkovića, Naivca, imamo Biljanu Vuković koja je u dobrom delu zastupljena sa grafikama, tu je Pavle Nasković, Vasilije Perevalo sa skulpturama, dakle Časlav Colić neizbežno naravno sa kopijom freske, otprilike Radojka Samardžija sa batikom i otprilike 30 ovih radova. Nadam se da će naša publika uživati. Meni kao lajku ovo dođe zaista kao sjajna nova ideja. Vidim po Srbiji se promoviše legatorstvo, pozivaju se ljudi da pomažu galerije, mi s tim nemamo problema, a ovo zaista može da bude interesantno ove privatne kolekcije. Pa svakako tu mogu da se nađu zaista izvanredna dela, s obzirom da galerije i muzeje nisu u prilici da vrše otkup, trenutno nije takva situacija, i onda se u privatnim zbirkama nađu izvanredna dela i ovo je prilika da se nekad, da se napravi evidencija, što je po meni jako značajno. Ja sam svojevremeno radila popis umetničkih dela na nivou grada što se tiče radnih organizacija, ali o privatnim zbirkama nemamo evidenciju i ovo je sada prilika da se napravi jedna sistematizacija. Izuzetno vredni, pitao sam ovde u prolazu neslučajno da li ste bili na odmoru, zaista nekoliko sjajnih izložba tokom ovog leta, šta je ono što nas dalje očekuje? Pa svakako bogata jesen, nakon izložbe iz privatne zbirke Antonija Miloševića imamo Nebojšu Petrovića sa akvarelima, on će malo nas vratiti na neke morske pejzaže i Mediteraneo, iza toga imamo izvršca mladog autora Miloška Liški, onda imamo vrlo značajno trijenale, međunarodno trijenale grafike, Biljana Vuković je organizator jedne takve smotre,
pre imat ćemo prilike da vidimo zaista izvanredne grafičare čitave Evrope i to je naša privilegija, a iza toga kreću i godišnje izložbe Društva likovnih amatera, dakle nove art scene, Društva likovnih umetnika i pedagoga. Desit će se i izložba povodom obeležavanja 100 godina od Velikog rata, to je nešto vanredno, ali dakle i galerija se uključuje u ovaj program. Sjajno. Ovo se, direktorka, nismo dogovarali, ali znam da nema zabranjenih tema. Šta je bilo s onim proširenjem galerije? Vidim ovaj portret Čedomira Krstića, pa se setim i tog legata. Šta će biti sa prostornim problemima, da kažem, pod znacima navoda? Meni to još uvijek nije poznato, naravno zahtev postoji, potreba ogromna postoji, mi smo imali letos veliki broj slika, snebivali smo se s tim gde ćemo, kako smestiti da ne oštetimo nešto, onda smo se trudili da odmah vršimo distribuciju, da vraćamo radove upravo zbog toga. I nadam se da će lokalna samouprava zaista nešto naći, neko rešenje, s obzirom da imamo u najavi, evo, juče sam imala jednu potvrdu da ćemo dobiti još jedan legat Slobodana Sotirova, akademskog slikara koji je nažalost umro, i naredne godine ćemo imati njegovu retrospektivnu izložbu i za te izložbe ostaće još jedan legat. I naravno tu je Branko Manojlović, očekujemo Časlava Colića, bit će dosta toga i pokrećemo od naredne godine otkup slika za popunu fonda. Tako da će to sve učiniti da mi u ovom momentu imamo preko 200 slika u fondu, ali šta dalje, to ćemo videti. O temama iz oblasti kulture i u narednih nekoliko minuta. Likovna kolonija Sićevo 2018 svečano je otvorena u ovom selu nadomak Niša. Ovo je najstarija umetnička kolonija na Balkanu. Osnovana je 1905. godine po ideji i uz zalaganje srpske slikarke Nadežde Petrović. Ovogodišnja likovna kolonija Sićevo okupila je 12 slikara iz regiona. Ovogodišnje izdanje Sićevačke kolonije zvanično otvorila gradska većnica, resorno zadužena za kulturu, Jelena Mitrovski, u istoimenom selu na domak Niša. Likovna kolonija Sićevo je svakako jedna od najznačajnijih manifestacija u našem gradu, to potvrđuju godine njenog trajanja kao i ozbiljan pristup organizacije ove manifestacije. Kroz likovnu koloniju Sićevo je prošao veliki broj umetnika iz zemlje i iz inostranstva i za njih je ostao veliki broj dela koja su nadahnuta ambijentom u kome su oni stvarali. Organizator kolonije je Galerija savremene likovne umetnosti Niš. Tokom trajanja kolonije umetnici će imati prilike da posete kulturno-istorijske spomenike grada Niša, neke od manastira u blizini i samu Sićevačku klisuru koja je redak prirodni fenomen. Selektor ovogodišnje likovne kolonije je magistar grafike iz Niša, Miodrag Daja Anđelković. Ove godine imamo dvojicu Nišlija, dojena niškog slikarstva, Miroljuba Đorđevića i Đuru Radonjića, ali i goste iz, odnosno umetnike iz Beograda, Crne Gore, Makedonije, Bugarske i umetnicu iz Banja Luke. Kolonija je osnovana 1905. godine po ideji i uz zalaganje srpske slikarke Nadežde Petrović. Tokom neprekidnog organizovanja od 1964. godine do danas, u radu kolonije učestvovalo je gotovo 500 akademskih slikara različitih generacija stilskih opredeljenja iz svih krajeva nekadašnje Jugoslavije i inostranstva. Osnovna škola 8. septembar ovih dana obeležava Dan škole. Ovim povodom pripremljene su brojne aktivnosti za učenike ove škole. Priredba "Eh, što ova reforma nije torta" bit će održana u sali Doma kulture u četvrtak 6. septembra u 12 sati. Predstava je namenjena učenicima 2., 6. i 7. razreda škole. Istog dana od 10 do 12 sati za učenike starijih razreda bit će organizovana sportska takmičenja.
U petak, 7. septembra u 11 sati u nastavničkoj kancelariji biće organizovano svečano uručivanje nagrada za likovne i literarne radove koje su učenici radili povodom dana škole, a u 12 sati će biti održana priredba za učenike 4. i 8. razreda. Svečana akademija i priredba za nastavnike i učenike 3. i 5. razreda biće održana u sali Doma kulture u petak 7. septembra u 19 sati. Sportski blok počinjemo vestima iz rukometa. Drugu godinu za redom rukometašice Pirota takmičit će se u Super B ligi. Žrebom je određen kalendar takmičenja. Prvenstvo počinje 5. oktobra. Ženski rukometni klub Pirot u prvom kolu u Hali K dočekuje bivšeg vicešampiona Evrope, ekipu ORK Beograd. U sklopu priprema za to takmičenje, naš klub je dobio poziv da tokom predstojećeg vikenda učestvuje na tradicionalnom međunarodnom turniru u Slivnici u susednoj Bugarskoj. Domaćin turnira je klub Niki Sport. Na teren će sutra košarkaši Pirota. U sklopu priprema za novu sezonu, košarkaški klub Pirot sutra igra 3. trening utakmicu. U Hali K dočekuje ekipu Fair Play. Susret počinje u 18 sati. U organizaciji teniskog kluba Pirot od 7. do 9. septembra na terenima kraj Nišave biće organizovano otvoreno prvenstvo Pirota za seniore Dunav 2018. Svi zainteresovani mogu da se prijave do početka turnira. Predviđen je poseban žreb za mlađe i starije seniore. Turnir se otvara u petak 7. septembra u 17 časova, a finale je na programu u nedelju. Termin odigravanja zavisi od broja prijavljenih učesnika. Grad Pirot i biciklistički klub Bike M iz Pirota su suorganizatori događaja We Bike for Europe, biciklirajmo za Evropu, karavan kroz Srbiju. Reč je o karavanu biciklista koji idu od Soluna kroz našu zemlju do Beča, a istovremeno drugi karavan polazi iz Holandije i ide do Beča, gde se sreću oba karavana. Karavanom se obeležava početak Evropske nedelje sporta, koja počinje 23. septembra. Karavan će proći kroz Dimitrovgrad, Pirot, Niš, Veliko Gradište, Beograd i Zrenjanin. U svim navedenim gradovima organizovaće se doček biciklista koji su krenuli od Soluna put Beča. U Pirotu je planiran doček biciklista 6. septembra od 13 do 14 sati ispred Doma kulture. Organizatori pozivaju građane i zaljubljenike u biciklizam da sa svojim biciklima dođu ispred Doma kulture. Cilj karavana je promovisanje aktivnog i sportskog života, kao i promocija bicikla kao održivog transportnog sredstva. I za sam kraj današnje hronike govorimo o poslednjim ulovima pirotskih ribolovaca na ribolovnim vodama u Pirotu i okolini. Vladimir Jovanović na Zavojskom jezeru upecao je šarana teškog 10 kg. Dejan Đorđević je u Staničenju na Nišavi upecao kalifornijsku pastrmku težine 2 kg i 100 g. Također na Nišavi, ali kod Golemog mosta, Jovan Đorđević ulovio je potočnu pastrmku težine 1 kg i 100 g. Branislav Velkov je na Nišavi kod Poljske Ražane upecao mrenu tešku 1 kg i 900 g. I ovo je bila poslednja informacija za današnje izdanje Hronike okruga. U ime ekipe koja je realizovala današnju emisiju, želim vam prijatno veče. Ostanite uz naš program.